Učenici Šidske osnovne škole Sremski front uskoro će u svojim učionicama imati savremenu opremu i to zahvaljujući projektu nevladine organizacije Misli globalno, deluj lokalno, kojim je konkurisala u organizaciji Srpskog filantropskog foruma. Ovime će u velikoj meri biti poboljšan kvalitet nastave. Ovaj projekat će zaista jako mnogo doprineti školi, razvoju škole, podizanju kvaliteta obrazovanja, samim tim motivacije svih učenika da sami kreiraju svoju nastavu, da sami kreiraju svoje znanje. Svakako trudimo se da idemo u korak sa vremenom i trudimo se da u narednom periodu i očekujemo da u narednom periodu pokrijemo čitavu školu ovakvom digitalnom opremom. Srpski filantropski forum je krovna organizacija, fondacija i donatora u Srbiji koja postoji od 2010. godine. U svom radu definiše ulaganje u opšte dobro kao delovanje koje doprinosi poboljšanju položaja određenih grupa ljudi kojima je potrebna pomoć. Preko konkursa koje je ova organizacija objavila početkom maja, među 50 škola u Srbiji izabrana je i osnovna škola Sremski front. Srpski filantropski forum je početkom maja otvorio jedan javni poziv za organizacije lokalne koje bi kandidovale svoje projekte koje se uklapaju u temu unapređenja osnovnoškolskog obrazovanja. Između ostalog, izabrana je na tom konkursu organizacija Misli globalno, deluj lokalno, koja je kandidovala ovaj projekat pomoći osnovnoj školi Šidu. Sredstva će biti prikupljena putem kampanje povodom Nacionalnog dana davanja. Projekat traje do 9. oktobra, odnosno do dana davanja kada je rođendan Mihajla Pupina, koji je bio i neka inicijativa za taj dan davanja koje je Filantropski forum Srbije ustanovio kao dan davanja, što znači da ova kampanja traje do tog dana i tada ćemo napraviti jednu manifestaciju zajedno sa školom. Ovime će dan rođenja Mihajla Pupina, velikog srpskog naučnika i pronalazača, ostati u znaku obrazovanja i ulaganja u znanje.